Blokaderi na Vidovdan pokreću kampanju Srbi su genocidni otkrivene prave namere. Najnoviji nastup članova blokade u javnosti jasno pokazuje njihov cilj, pokretanje antisrpske kampanje sa zahtevom da Srbija prizna da je u Srebrenici počinjen genocid. Jedna od aktivistkinja iz Novog Pazara, Emina Spahić, izjavila je u emisiji Utisak nedelje da je cilj blokade na Vidovdan održavanje izbora posle kojih bi Srbija trebalo da prizna genocid u Srebrenici, što aktuelna vlast odbija. Kao deo ove kampanje, na Vidovdan će biti organizovan festival Krokodil, čiji je slogan Srbi su genocidni. Ovaj dan, koji je Srbi tradicionalno posvećuju sećanju na Kosovsku bitku i poštovanju junaka sa Kosova polja, bit će iskorišćen za promociju poruke da je srpski narod genocidan. Festival vode blogeri, pisci itd. Javni intelektualci koji otvoreno koriste termin genocid u vezi sa Srebrenicom, a pritom ignorišu srpske žrtve i zločine nad Srbima tokom rata u Bosni i Hercegovini. Pored toga, među blokaderima postoje podele oko statusa Kosova i Metohije. Milica Marjanović, aktivistkinja sa Fakulteta tehničkih nauka, izjavila je da teme poput nošenja zastava EU ili Rusije, kao i pitanje Kosova ili statusa Srebrenice, izazivaju razlike među njima. Također je naglasila da prvo treba počistiti svoje dvorište, što ukazuje na neslaganja oko toga da li je Kosovo deo Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da blokaderi nemaju podršku ni u policiji ni u drugim državnim institucijama i da im nemaju nikakve šanse. On je istakao da je dobro što su jasno izneli svoje ciljeve, jer prema njegovim rečima, polovina njih smatra Kosovo nezavisnom državom i želi da Srbija bude proglašena genocidnom. Vučić se ne slaže sa takvim stavovima i poručio je da će se boriti protiv njih.